Dobar dan, danas vam predstavljamo još jednu izuzetnu vojnu rusku čizmu koja dolazi od proizvođača Garsing. Zapravo radi se o jednom izuzetnom ruskom brendu obuće koji nam danas predstavlja Ranger zimsku čizmu za hladne uslove za jeseni. Ovde vidite model posjeduje kvalitetno furnirano krzno koje daje toplotu. Krzno je poznato kao dobar izolator. Sa prednje strane čizme imamo blago ojačanje od termoplastike, takođe kompaktnost čizma dobija i time što ima i ojačanje sa zadnje strane. Đon je izuzetno nazubljen, čizma je kompaktna, raster veličina u ovom modelu Garsing Winter Ranger čizme ide od 38 do 48, težina same čizme je 1280 grama, njena visina ide do 220 milimetara. Čizma se zakopčava pomoću petli, imamo 1, 2, 4 para sanica i 2 para, da kažemo, metalnih, da kažemo, ringlica. Na vrhu se nalazi još jedan par ringlica. Sa zadnje strane čizme imamo flex zonu koja omogućava, da kažemo, usled dugog korišćenja, olakšava ahilovu tetivu i samu tu manipulaciju. Sa zadnje strane čizme, otprilike iznad ahilove tetile, na donjem delu lista, takođe ćete videti delove kože koji su fino obrađeni za dodatnu komociju i udobnost. Tebljina čizme je u smislu prirodne hromirane kože sa spoljne strane preko 2 mm, što daje izuzetnu kompaktnost ovom modelu. Ova čizma se proizvodi već 25 godina u Rusiji, prodavana je širom sveta, izuzetnu popularnost ima kod vojne i policijske populacije. Ranger Garsing.